Na ITS-u radim kao profesor strukovnih studija na predmetima iz oblasti informacijonih tehnologija. Što se poklapa sa mojim uži stručnim obrazovanjem, završila sam Fakultet organizacijonih nauka, smjer informacijoni sistemi. Posle diplomske, specijalističke i magistarske studije završila sam na istom fakultetu, da bi 2010. godine odbranila doktorsku disertaciju na Union Univerzitetu u Beogradu, također iz oblasti informacijonih tehnologija. Dugogodišnje pedagoško iskustvo sticala sam radeći na drugim visokoškolskim ustanovama dugi niz godina. Na ITS-u vodim dva predmeta, programerske alate i praktikum primenjenog programiranja.